Evo, danas imamo u posjeti Kozgeb, ljude iz Kozgeba, prve vodeće ljude te turske državne uprave ili agencije za mala i srednja preduzeća. Razlog posjete je potpisivanje akcijnog plana po potpisanom memorandumu iz 2020. godine iz 5. mjeseca i potpisivanje akcijnog plana je svojevrsno oživljavanje, otjelovljenje i potpuna konkretizacija onoga što je napisano i dogovoreno u memorandumu o razumijevanju. Mi mislimo da one mjere koje su navedene u akcijnom planu, njih je 8 i čitav niz drugih aktivnosti u okviru tih 8 mjera, predstavljaju priliku za razvoj i iskorak privrede Srednjobosanskog kantona, imajući u vidu da ono što smo vidjeli, što smo čuli, što smo saznali od Kozgeba, a vezano je za mikro, mala i srednja preduzeća Republike Turske, jeste nešto odakle mi možemo saznati, naučiti, korisno razmijeniti i u saradnji sa preduzećima Republike Turske zajednički bolje nastupiti na području, na tržištu Evropske unije. Dakle, mi mislimo da je i memorandum i akcijni plan dobar, kvalitetan temelj koji bi poslužio privredi Srednjobosanskog kantona u nastupu, dakle, u trećim zemljama, prije svega zemljama Evropske unije, ali i s druge strane malo intenzivirati saradnju i ukupno trgovačku razmjenu sa privredom Republike Turske. Kakva je ona danas kad govorimo o našem kantonu? Ukupna razmjena SBK sa Republikom Turskom je negdje na nivou oko 70 miliona KM-ova. Tu je prisutan jedan očit debalans gdje mi izvozimo negdje oko 66 do 67 miliona, odnosno uvozimo, oko 67 miliona i negdje 1,5 miliona do 2 izvozimo u Tursku. Prema tome imamo jedan evidentan debalans gdje je uvoz pokriven izvozom negdje oko 2 do 2,5% i mi smo to naglasili danas u razgovoru sa predstavnicima Kozgeba i izrazili smo nadu i spremnost da se ide u pravcu balansiranja, odnosno pojačanja izvoza privrede SBK u Republiku Tursku.